Na graničnom prelazu Rača juče i danas saobraćeni kolaps. Kilometarske kolone kamiona stoje sa obje strane granice. Zbog kvara na dalekovodu, granični prelaz Rača nije imao struje gotovo 24 časa, pa je saobraćaj teretnih vozila bio potpuno obustavljen, a putnički saobraćaj otežan. Iako je kvar otklonjen, policija saobraćaj preusmjerava na granični prelaz Pavlovića most. Stotinak vozača kamiona koji su se zatekli na granici noć i dan su proveli u vozilima. Tvrde da na ovom prelazu električna energija često nestaje pa se obustavljaju carinske procedure. Kažu, nadležni za ovaj nemar nemaju opravdanja. Nemam reći za ovo. Zbog struje, eto, tu stojimo skoro 24 sata. Nema nikog objašnjenja, niko nam ništa niti se obratio, niti rekao. Ovo nema nigdje. Jedna granica da nema agregat za struju, to je sramota. Vidite vi šta tu ima kamiona. I gladni, i žedni, nigdje ništa nema. Eto. Muka. Ne mogu da shvatim da nema struje, mislim, na graničnom prelazu, koji je najjači prelaz među BiH i Srbije. To mi ništa nije jasno. Ja kod kuće imam agregat, ne daj Bože struje da nestane, a sad ovo je katastrofa. U graničnoj policiji kažu da je frekvencija saobraćaja povećana i zbog predstojećih praznika. Jedinica granične policije Bijeljina u skladu sa svojim mogućnostima koristi sve raspoložive sredstva kako bi se saobraćaj nesmetano odvijao. Savremeni granični terminal u Rači vrijedan 11,5 miliona maraka, otvoren je prije 13 godina. Iako kroz ovaj granični prelaz godišnje pređe oko milion vozila i 3 miliona putnika, ne radi se na njegovom održavanju. U upravi za indirektno oporezivanje BiH niko nije htio da komentariše saobraćajni kolaps na Rači.